Uskoro bi sa tuzlanskog aerodroma mogli letjeti novi avioni. Za uspostavljanje novih aviolinija i vraćanje nekih starih koje su ukinute nakon odlaska Wizzaira iz baze, kantonalna vlada je izdvojila 2,5 miliona maraka za subvencije aviokompanija. Cilj je da se vrati što je moguće veći broj destinacija na koje imamo putnički potencijal, veliko interesovanje naše dijaspore i turista i svih onih koji su dosad koristili uslugu aerodroma Tuzla. To naravno neće uzeti sebi ni aerodrom Tuzla, ni aviokompanija, to će utjecati na što niže cijene, konačne cijene karti naših putnika, da bi imali što masovnije putovanja. Subvenciju će moći dobiti ona aviokompanija koja prođe na javnom pozivu. Tekst poziva je usaglašen, a vlada je novac pripremila. Sve s ciljem vraćanja pozitivnog poslovanja aerodroma Tuzla. Inače ćemo rizikovati da izgubimo utrku sa konkurentnim destinacijama. Ovdje ovo prevashodno govorim da poticaji koji se daju aviokompanijama, a koji su predviđeni ovim javnim pozivom, ne treba posmatrati kao trošak, već treba posmatrati kao stratešku investiciju. To je iz razloga što ovi poticaji igraju ključnu ulogu u povezivanju tržišta, odnosno jačanju turizma, stimulisanju ekonomskog rasta i otvaranju radnih mjesta. Menadžment tuzlanskog aerodroma nada se da će ovaj terminal, kroz koji je prije samo 3 mjeseca prolazilo više stotina putnika dnevno, uskoro ponovo biti pun. Zbog toga će javni poziv biti otvoren već narednih dana, a sve zainteresovane aviokompanije imaće 10 dana za prijavu. Uslov za aviokompaniju koja prođe po javnom pozivu je da ima linije u zemlje Evrope i u Tursku. Halilčević dodaje da se nada da će sve biti završeno što prije. Danas su imenovani punomoćnici, oni moraju dati saglasnost na tekst javnog poziva i tek kad se usvoji od Skupštine mi možemo odmah objaviti. Pa evo, očekujemo do kraja sedmice najdalje. Iako je cilj od 600.000 prevezenih putnika u ovoj godini bio skoro postignut, strah od novog naglog pada poslovanja postoji. Zbog toga Halilčević ističe da aviokompanija koja prođe na javnom pozivu kroz ove subvencije dobija garanciju da neće poslovati sa gubitkom.